Allahi wa salavat ala Rasulillah. Draga braćo i sestre, ja sam Hafiz dr. Džemail Ibranović, imam Šarene džamije u Travniku i danas želim da vam se obratim sa jednom plemenitom porukom za pomoć jednoj porodici s kojom sam ja u rodbinskim vezama. Tačnije, to su moji tetići, dvojica braće, Alija i Halil, koji već od rata imaju taj problem oko kuće i kućišta, a sve je počelo od Ahmića, od svih tih događanja. Oni su tada imali 12-13 godina, nose te i fizičke i psihičke posljedice i danas, evo pogotovo nakon što je otac i mati preselili i nakon razmjene u Zenici do 99. godine, oni su proveli u kolektivnom smještaju po školama. Naravno, sve se je to odrazilo na zdravlje. Halil je morao izvaditi bubreg, a poslije dogodilo se je da je i Alija izgubio vid. Skoro da je oslijepio, tako da smo uz pomoć mnogih naših vjernika, Bošnjaka, ljudi dobre volje, za vrlo kratko vrijeme, evo sad uz Ramazan, skupili 9000 eura i ovom prilikom svima se zahvaljujem. Na kraju ćemo, ako Bog, da imati priliku i da iznesemo i tu detalje. On je sad, alhamdulillah, mnogo bolje, Alija, nakon operacije u Istanbulu, mnogo bolje vidi. Međutim, kad sam eto malo sagledao situaciju ovdje s kućom u kojoj oni žive, zaista sam primijetio da sve to treba da se promijeni. Evo, mi smo to sve izbacili iz njihovih soba, jer sve je to urađeno u tom posljeratnom periodu. 99. godine oni su doselili ovdje u ovu kuću. Isto je to onim uobičajenim humanitarnim putem. Bilo je dovoljno materijala, međutim, u tim prilikama uzeto im je pola od toga. Kuća je evo i danas ovakva kakva je. I bez obzira što smo uradili puno toga u ovom samom prvom dijelu donjeg sprata, ako ne obezbijedimo fasadu, opet će biti smrzavanja. Oni vrlo skromno žive, oni nikad ne bi se nikom požalili da im nešto treba. Kako reče jedan džematlija ovdje u Dubravici, kaže, oni su od onih koji, kako se spominje u Kur'anu, oni ne traže od svijeta, la jes elune nase il hafa. Ali mi imamo obavezu kao vjernici da pomognemo braći muslimanima i po onom pravilu tvoje što podijeliš. Evo sad, ako Bog da, počinjemo sa ovom akcijom i obraćam se svima vama, draga braćo i sestre. Ako bi ovog ljeta, odnosno do jeseni, uspjeli skupiti toliko da postavimo vanjsku fasadu i pripremimo im drva, ogrijev, 10 metara drva, 5 tona uglja, ako Bog da ove zime, da se ne bi smrzavali kako je to bilo do sad. Podsjetit ću vas, obojice njih su neoženjeni, jedan ima 40 godina, jedan 42. Imaju socijale pomoći po 100 maraka mjesečno, a to je toliko da jednostavno ne može biti ni za lijekove jednom od njih. Ovo je prilika da se naša srca otvori, da pokažemo našu islamsku humanost i, kako rekao, to je ono što podijeliš za sve one koji budu učestvovali u akciji. Ja činim dovu da ih Allah uzvišeni nagradi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dragi naši gledalci, assalamu alaikum. Ja sam Haris Šehić, profesor islamske vjeronauke i na funkciji predsjednika Međlisa islamske zajednice Vitez.
Evo ja ću se nadovezati na priču našeg uvaženog Hafiza Džemaila, koji je evo vas sve pozvao da doprinesete u tom kontekstu, da pomognemo znači našem Katkić Ali i Halilu, koji su zaista jeli u jednom iskušenju. Evo Hafiz je to sve lijepo kazao. Evo ja kao mještanin i stanovnik naše općine Vitez i džemata Vitez pozivam znači sve naše mještane džematlije općine Međlisa Vitez, naše cijene Bošnjake, naše države Bosne i Hercegovine i naše Bošnjake u dijaspori, da znači da se odazovu znači ovoj hajrli akciji, da pomognemo znači našem Ali i našem Halilu, da bi hajrli znači jeli, imali fin hajrli život, kako bi se znači dopremila znači njihova kuća, a Ali ako Bog da, da mu se povrat vi, da mu Allah da, znači da mu da, da olakša, znači jeli, da progleda, da bude dobro. Pa evo, molim Allah Dželšanu da vas nagradi, znači svakim dobrom. Esselamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ja sam Nerman Ramić, član izvršnog odbora Međusla islamske zajednice Vitez. Evo, nadovezat ću se na prethodnike ovih koji su govorili o ovoj našoj braći koji su u potrebi, nažalost. Allah je iskušao, a i on su nama iskušenje. Koliko trun dobra koje uradimo, vidjet ćemo ga na sudnjem danu. Poruka iz Kur'ana. Zato, draga braćo i sestre, odazovite se ovoj hajrli akciju, pomozite ovu našu braću kako bismo im olakšali ovaj život s kojim je i Allah Dželšanu iskušao. Hvala. Evo, pozivam našeg brata Kenana Karića, lidera džemata i snaga džemata. Nadam se i on na jedan određeni način obrati. Halalos. Kabulosom. Evo, počeli smo već, pa da Allah bude na pomoći. Amin. Amin.